Obnovljen je rad Subotičkog ekonomskog instituta. Ekonomski fakultet u Subotici i Regionalna privredna komora Subotica osnovali su Istraživačko-razvojni centar, poslovna ekonomija i logistika. Odobrena su još dva prekogranična IPA projekta u okviru saradnje Mađarska-Srbija. U planu je izgradnja puta ka graničnom prelazu Bajmok i rekonstrukcija fasade sinagoge. Povodom globalne nedelje preduzetništva u Subotici, članovi Komore mladih i JCI održali su predavanje na temu uspešnog preduzetništva. Podeljene su i zahvalnice za društveno odgovorna preduzeća. Juče je održana završna manifestacija Sunčana jesen života. Najstarijim sugrađanima i bračnim parovima dodeljeni su prigodni pokloni. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, vi pratite još jedno izdanje infobloka UEKO televizije. Nakon više od dve decenije pauze, obnovljen je rad Subotičkog ekonomskog instituta. Ekonomski fakultet u Subotici i Regionalna privredna komora Subotica osnovali su Istraživačko-razvojni centar, poslovna ekonomija i logistika, a bavit će se unapređenjem i uspostavljanjem ravnomernog regionalnog ekonomskog razvoja u Vojvodini. Problemi privrede, strateški pravci razvoja po lokalnim samoupravama, naučno-istraživački projekti. Neki su od polja rada obnovljenog istraživačko-razvojnog centra koji će nositi naziv poslovna ekonomija i logistika. Na njegovom čelu će se nalaziti profesor ekonomskog fakulteta Saša Bošnjaka. Prema njegovim rečima, osnovna misija instituta jeste unapređenje i uspostavljanje ravnomernog regionalnog ekonomskog razvoja u Vojvodini. Lokalna samouprava i rad ekonomskog fakulteta. Osnovna ideja jeste da se u novom istraživačkom razvojnom centru koriste i upotrebe resursi kako ekonomskog fakulteta, tako i iskustva iz privrede lokalne samouprave koje postoje i dobre prakse koje se već realizuju na našoj teritoriji. Osnivači instituta su Ekonomski fakultet Subotica sa 80% kapitala i Regionalna privredna komora Subotica sa 20% kapitala. Prema najavama, aktivnosti instituta će biti usmerene na domaća, mala i srednja preduzeća koja imaju dobre programe i projekte, a nemaju snagu da ih samostalno realizuju. Koji će se baviti određenim problemima konsolidacije privrede, strateških pravaca razvoja po lokalnim samoupravama, naučno-istraživačkim projektima. Pokazujući praksu dosadašnju, iskustvo, upoznajući ljude i znanje, neću da kažem da smo tradicionalni, ali najveća tragedija je bila što je u zadnjih 10-15 godina zapuštena domaća nauka, domaća znanje, domaća pamet, a gdje su god naši otišli napolje, ili su dobri studenti, ili dobri đaci, ili donesu medalju, vode kolektive, došli su strani investitori i opet su uzeli naše ljude za menadžere. Znači, ispravljamo jednu grešku, istorijsku grešku. Novi ekonomski institut u Subotici biće smešten u nekadašnjoj zgradi instituta, s tim da će imati i izdvojeno odeljenje u Novom Sadu. Ekonomski fakultet u Subotici i preduzeće SBD Broker iz Subotice potpisali su danas ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji koji će omogućiti da studenti smera finansijska tržišta i berze obavljaju stručnu praksu i dobijaju savete od zaposlenih u ovoj brokerskoj kući. Na ovaj način SBD Broker se pridružio pulu poslovno-tehničkih partnera fakulteta od Tetova do Budimpešte, a koji će se svi naći na jednom mestu na svečanosti koja će biti priređena krajem godine na fakultetu. S obzirom da je od ove godine na Ekonomskom fakultetu uvedena i stručna praksa, razmatraće se modeli i dalje saradnje sa njihovim partnerima, odnosno praksi koju će studenti sticati u tim preduzećima u toku školovanja. Nakon SBD Brokera, prema najavama, biće potpisani ugovori sa Diners klubom, privatnim penzionim fondom DDOR, preduzećima iz Vranja i Bojanovca, ali i gradovima Subotica i Novi Sad, kao i drugim privrednim subjektima.
s obzirom da ne možemo dati neke posebne bodove studentima, mi smo predvideli u ovom promjenu nastavnog plana da ćemo u dodatku diplome da napišemo, što imamo dodatak diplome, da stoje ocene, ko je bio na praksi, gde, i to je jedan plus ili ulaznica sutra kad se jave na konkurs, da imaju prioritet, odnosno ove druge koji nisu bili na praksi. Ovaj moment otvara prostora stručnoj javnosti, mladim ljudima koji su svakako zainteresovani, jer svako finansijsko tržište je u cijelom svijetu vrlo atraktivno, naravno da su ovo kod nas počeci, međutim već smo dosta toga i odmakli i ulazimo u jednu novu fazu koja će uz pomoć institucije koja se sada stvara i otvara, otvoriti put stručnoj javnosti, ekspertskoj javnosti i približavanje finansijskog tržišta mladim ljudima i generalno stručnjacima, a i opšte populaciji. Gradu Subotici su odobrena dva prekogranična IPA projekta u okviru saradnje Mađarska-Srbija. U planu je izgradnja puta ka graničnom prelazu Bajmok, kao i rekonstrukcija fasade sinagoge u okviru drugog projekta. Ukupna vrednost prvog projekta iznosi 1.421.000 evra, od čega grad Subotica dobija 738.271.000 evra i učestvuje sa sopstvenim sredstvima 130.000 evra. U okviru projekta rehabilitacija prekograničnog putnog pravca Bačalmaš-Bajmok u planu je asfaltiranje puta u dužini od 6 km. Projekat traje od 1. februara 2013. godine do 31. jula 2014. godine. Lokacijski to se nalazi kada ratar put, kada pređete šina željezničke pruge, odmah počinje tih kilometar da se računa i ide ispred granice, ostaje do granice otprilike kilometar, što je zapravo već renoviran, što je u prilično dobroj kondiciji, a onih 6 kilometara novi asfaltni sloj će dobiti. U okviru prekograničnog projekta Dragulji na prekretnici stoljeća, tematsko lutanje u čudesnom svetu secesije, predviđena je rekonstrukcija severoistočne fasade zgrade sinagoge. Ukupna vrednost projekta je 293.000 evra, od kojih grad dobija 146.000, a učestvuje sa sopstvenim sredstvima u vrednosti od više od 25.000 evra. U okviru ovog projekata biće izdata jedna monografija Rajhl Ferenca, biće organizovana radionica, izložba i prateća konferencija. Projekat rekonstrukcije fasade sinagoge počinje 1. januara i traje do 30. aprila 2014. godine. Pošto je reč o prekograničnim IPA projektima, raspisivanje tendera je u skladu sa zakonima Evropske unije. Savez Vojvođanskih Mađara je odgovorio na otvoreno pismo koje je Demokratska stranka uputila Ištvanu Pastoru saopštenjem u kome se navodi da sadržaj, vrednost, moguća nedorečenost izjava formulisanih u navedenoj emisiji mogu da ukazuju i na to da oni nisu bili izneti tačno u tom redosledu i u smislu kako je navedeno u otvorenom pismu. Pored iskaza koji su se možda činili grubima, predsjednik Subotičkog SVMA je naglasio da ne želi raskid do sadašnjeg koalicijnog sporazuma, ne želi biti faktor destabilizacije. Ištvan Pastor traži od Subotičkog odbora Demokratske stranke da ni oni ne učine tu grešku da polovično sa unutrašnjim nedorečenostima shvate ono što je izjavljeno u emisiji, piše u saopštenju. Konstruktivno rešenje bi bilo, po mišljenju Ištvana Pastora, ako bismo ovu spornu emisiju shvatili kao nesretni intermeco, koji je, da ne zaboravimo, osjetljivo uticao i na gradske funkcionere SVMA, pošto su oni tokom proteklih meseci naporno radili na tome da zastupe interese mađarske zajednice, i to ne bezuspešno. Ipak ova kriva situacija može imati svoje doprinose, naglasio je predsjednik stranke, a to je da ona ukazuje na brojne velike probleme čije rešavanje je izvodljivo isključivo zajednički. I bilo bi već krajnje vreme da se pristupa tome da nabrajamo samo neke od njih. Plan regulacije centra grada, obilaznica, prihvatilišta za pse, nepostojeći vetrozaštitni pojasevi, Ludaško jezero, zaključuje se u saopštenju Saveza Vojvođanskih Mađara.
Hrvatska firma MK Kujundžić prevarila je oko 300 građana iz cele Srbije, među kojima ima i dosta Subotičana, nudeći im posao u inostranstvu uz proviziju u iznosu od 100 do 150 evra, nakon čega su nestali, izjavio je zaštitnik građana Subotice Zlatko Marosjuk. Prema njegovim rečima, kancelariji lokalnog ombudsmana juče se javilo između 60 i 70 ljudi iz Subotice, a procenjuje se da je ova firma, nudeći poslove na brodogradilištu u Genovi i hotelima u Italiji, oštetila oko 300 građana iz cele Srbije uzimajući proviziju za posao koji nisu realizovali. Kancelarija zaštitnika građana nema nadležnosti u ovom slučaju, ali je pružila svu pravnu i tehničku pomoć građanima koji su u ceo slučaj prijavili nadležnim državnim organima. Marosjuk kaže da su oni već počeli da vrše radnje, a s obzirom da je vlasnik pomenutog preduzeća iz Rijeke, on očekuje da će se tražiti i pravna pomoć nadležnih organa u Hrvatskoj. Javljaju se prevareni iz cele Srbije. Negde se procenjuje da negde oko 300 prevarenih ljudi ima. To je jedna stara prevara za koju smo svi čuli i prošle i pretprošle godine i već godinama unazad. Ljudi malo ispadnu naivni u ovoj teškoj situaciji i očaju svome, traže posao bilo gde, to im se obeća negde u inostranstvu. Uzme se novac za posredovanje i onda je vlasnik, odnosno posrednik, nestao. Ambasador Nemačke Heinz Wilhelm posjetio je juče Siemensovu fabriku generatora za vetroelektrane u Subotici kako bi se bliže upoznao sa poslovanjem ovog industrijskog giganta u Srbiji. Direktor fabrike Ištvan Sekula pokazao je ambasadoru i njegovim saradnicima pogone i kroz kratku prezentaciju objasnio funkcionisanje proizvodnih i tehnoloških procesa koji se odvijaju u fabrici. Jedna od tema bilo je i obeležavanje 125 godina uspješnog poslovanja Siemensa u Srbiji, povodom čega će se svečano organizovati velika proslava 22. novembra u Beogradu. Siemensov pogon u Subotici jedan je od najboljih domaćih proizvođača električnih mašina i pretvarača koji su primenjivi na polju obnovljive energije i na taj način Srbiju postavljaju na tehnološku kartu sveta, a Siemens d.o.o. Beograd među prvih 10 izvoznika iz Srbije. Izjavio je Sekula i dodao da fabrika svakog mjeseca proizvede više od 150 generatora za vetroelektrane, a od svog osnivanja do sada proizvela je 114.000. Kako je prethodno najavljeno, u fabriku će biti investirano oko 24 miliona evra u proizvodnju novog tipa generatora, a dvema postojećim halama fabrike, ukupne površine 26.000 metara kvadratnih, dodata je još jedna hala koja je počela sa radom u avgustu 2012. godine. Politehnička škola iz Subotice i građevinska škola Verdeš Ištvan iz Mađarske, koja je pod integracijom Segedinske uslužne srednje i stručne škole, potpisale su projekat pod nazivom Negovanje zajedničkog kulturnog nasljeđa kroz edukaciju sa ciljem stvaranja jedinstvene regije kao preduslov održivog razvoja. Cilj projekta je promovisanje zajedničkog kulturnog nasljeđa oslanjajući se na intenzivnu kulturu i obrazovnu saradnju nastavnika i učenika Segedinske i Subotičke škole. Promovisanje zajedničkog kulturnog nasljeđa sprovodit će se kroz osnaživanje pograničnog partnerstva i negovanja međuljudskih odnosa na nivou škola i šire, uključujući i stručnu javnost, zatim izradu zajedničkog obrazovnog programa u oblasti istorije arhitekture sa fokusom na zajedničkom regionalnom kulturnom nasljeđu, kao i multimedijsku obradu, vizualizaciju i prezentaciju kulturnog nasljeđa. Zaista imamo puno toga zajedničkog, nalazimo se na 40 km jedni od drugih i godinama lepo sarađujemo. Ovaj projekat će ovu saradnju unaprediti i čini mi se da će biti od koristi za vaspitno-obrazovni proces u obe ove ustanove. Specifične aktivnosti koje doprinose navedenim opštim i specifičnim ciljevima uključuju studijske posete, razmene nastavnika i učenika, stručna predavanja, radionice maketarstva u Segedinu, zanatske radionice sa fokusom na dekorativnim elementima secesije u Subotici, izložbe radova, kao i kviz takmičenje učenika učesnika. Nagyon számomra, hogy Szeged egy neves középiskolája és Szabadka egy szintén jó nevű középiskolája között egy nem alakuló, hanem már régen meglévő együttműködés most ismét egy komoly projekt keretében fog kiteljesedni.
Nagyon nagy feladatra vállalkozott a két iskola, ismerve a szakmai feladatokat, szakmai elemeket. Szegedi Szolgáltatási Középiskola és Szakközépiskola Vedres István építőipari tagintézménye évtizedek óta a délalföldi régió meghatározó építészeti középfokú képzőhelye, és a képzésünkben nagyon-nagyon jó partnerünk a Politechnika iskola. Vrednost projekta je 130.000 eura, a njegova implementacija trebalo bi da počne od 1. februara naredne godine. Suštinska priča ovog ugovora jeste u stvari negovanje kulturnog nasleđa u svim aspektima društvenog života mađarske nacije i međuregionalna saradnja tih naroda, pre svega kroz vaspitanje i obrazovanje našeg mlađeg naraštaja, odnosno naše budućnosti. Treba negovati kulturu i kulturno nasleđe, treba raditi na tome i ja im ovim putem ponovo čestitam. Planirani produkti projekta su priručnik o lokalnoj i regionalnoj istoriji arhitekture, mape Subotice i Segedina sa obeleženim značajnim objektima, film o radionicama i zanatima i softver za interaktivnu tablu. Povodom globalne nedelje preduzetništva u Subotici, članovi Komore mladih JCI održali su predavanje na temu uspešnog preduzetništva. Prema njihovim rečima, globalna nedelja preduzetništva svake godine u trećoj nedelji novembra povezuje mlade ljude širom sveta kroz lokalne, nacionalne i globalne aktivnosti, osmišljene da im pomognu da istraže svoje mogućnosti kao početnici u poslu. Podeljene su i zahvalnice za društveno odgovorna preduzeća. Udruženje Teras, Eko Fenix Bay Team, Gebi i Radio Subotica su dobili zahvalnice za društveno odgovorno poslovanje. Pre uručenja priznanja održano je nekoliko predavanja povodom globalne nedelje preduzetništva. Lično mislim, naročito posle ovakvog druženja sa mladima i nas ovako kao već iskusnih ili mene lično kao predavača, da su oni zainteresovani, ali da ne smatraju baš da je povoljno možda vreme ili ambijent, ali baš ovaj dan ili ova nedelja preduzetništva treba njih da motiviše i prosto da im da snage da oni to urade ako imaju dobru ideju i ako imaju zaista neku inovaciju za koju misle da je treba plasirati na tržište, odnosno da postanu preduzetnici. Na predavanju mladi ljudi su imali priliku da čuju nekoliko zanimljivih predavanja na temu preduzetništva, emocionalne pismenosti, interneta i drugih zanimljivih tema za mlade. Globalna nedelja preduzetništva utiče na stvaranje novih prilika na milione mladih ljudi širom sveta, kako bi prihvatili inovacije, maštovitost i kreativnost. Nažalost, neke jedinstvene definicije šta je preduzetništvo nema. Svako od nas kad spomenemo preduzetništvo, prva asocijacija je šta? Privatan biznis, neko ko vodi nekakav posao u cilju da ostvari nekakvu dobit, da ostvari nekakve lične ciljeve. Znači, šta preduzetništvo jeste? Delatnost preduzetnika koja je usmerena na organizovanje, vođenje, kontrolu, ali i inoviranje poslovanja preduzeća. Globalna nedelja preduzetništva svake godine u trećoj nedelji novembra povezuje mlade ljude širom sveta kroz lokalne, nacionalne i globalne aktivnosti, osmišljene da im pomogne da istraže svoje mogućnosti kao početnici u poslu i inovatori. JCI Subotica od 2008. godine aktivno učestvuju u promociji globalne nedelje preduzetništva u Srbiji i našem gradu. JKP Parking demantovao je tekst u subotičkim novinama pod naslovom Čeka se odluka Zavoda za urbanizam. Proizvoljno tumačene zvanične odluke i na osnovu njih donošena rešenja neće izbrisati činjenicu da Leonora Siđarto ne ispunjava jedan od dva neophodna uslova za dobijanje povlašćene stanarske parking karte koji važe za sve sugrađane korisnike naših usluga. U ovom slučaju u pitanju je lično nezadovoljstvo pomenute stranke koja vodeći lični sukob sa našim preduzećem u to neprimereno uvlači i druge institucije, preduzeća i medije, pa i organe lokalne samouprave. Rešenje između dve strane ne može se pronaći u medijima iznošenjem neistine. Kompromisno rešenje koje Leonora Siđarto vidi kao moguće izvan je zakonskih okvira. Zakon nalaže da u roku od 15 dana od kupovine vozila ono mora biti prijavljeno na ime novog vlasnika. To je, ponavljamo, jedan od uslova za izdavanje
izdavanje povlašćene stanarske parking karte, koju stanari iz ulice Trga Jakaba i Komora dobijaju po ceni od 510,89 dinara i koja važi za kompletnu žutu zonu. Lekari i kuće zdravlja juče su na otvorenom univerzitetu održali predavanje na temu dijabetična retinopatija članovima udruženja dijabetičara. Također, članovi su imali priliku da potpuno besplatno prekontrolišu stanje svog vida, kao i tromesečni šećer. Ova akcija imala je za cilj da ukaže na značaj prevencije stanja vida kod osoba obolelih od dijabetesa. Dijabetes je podmukla i veoma ozbiljna bolest koja postepeno dovodi do oštećenja svih krvnih sudova, pa time i krvnih sudova očnog dna, što može dovesti do gubitka vida. Pregledima očnog dna i predavanjem na temu dijabetične retinopatije, oftalmološki tim kuće zdravlja želeo da skrene pažnju na neophodnost posete oftalmologu neposredno nakon saznanja o povišenom nivou šećera u krvi. Nažalost, smatra se da već u 30% novootkrivenih dijabetičara postoje određene komplikacije ove bolesti, pa između ostalog i na očima, tako da dijabetičar koji se javi na vreme stavlja se pod oftalmološki nadzor i na takav način ćemo biti u situaciji da takvim dijabetičarima pružimo adekvatnu pomoć, a smatra se danas da je jedina prevencija teških oštećenja vida i slepila laser fotokoagulacija očnog dna. Laboratorija kuće zdravlja prisutnim članovima udruženja dijabetičara omogućila je kontrolu tromesečnog šećera. Ova analiza predstavlja dobar pokazatelj da li se i koliko pacijent pridržavao propisane terapije u roku od 3 meseca. Što se tiče nivoa glikohemoglobina u krvi, dešava se da ima i odskakanja, tako da vrednosti koje su ispod 6% smatraju se da je pacijent se pridržavao i da je dijabetes u granicama neke kontrole. Iznad 7 već treba neka korekcija, iznad 9 su već promene koje treba uočiti i raditi na tome. U Srbiji je registrovano preko 600.000 obolelih od šećerne bolesti. U Udruženju dijabetičara Subotica kažu da na svaku osobu obolelu od dijabetesa dolazi još jedna koja ne zna da boluje od ove bolesti. U amfiteatru Crvenog krsta juče je održana završna svečana manifestacija Sunčana jesen života. Za najstarije sugrađane bio je pripremljen bogat kulturno-umetnički program, 7 penzionera Crvenog krsta je dobilo poklone, a proglašeni su i najstariji sugrađani kao i par sa najdužim bračnim stažom. Irena Rozencvajg rođena je 8.11.1909. godine. Nedavno je proslavila 103. rođendan. Živi u mesnoj zajednici Bajnat i kao lek za dug život navodi rad. Manifestacija poput ove joj puno znači. Eri lek. Nemoš gondol tamo unahodi. Ja šokajih pogokirne. Svake godine od 1. do 31. oktobra u Crvenom krstu se raspisuje konkurs za najstariju sugrađanku, sugrađanina i par sa najdužim bračnim stažom. Pored najstarije sugrađanke Irene, manifestacije prisustvovao i bračni par Mačković. Mara i Pavao su ove godine proslavili 70. godišnicu braka. Manifestaciju Sunčana jesen života u Crvenom krstu obeležavaju od 1973. godine. 39. put obeležavamo nešto što nam je veliki značaj zato što se radi zaista za ljude koji su svoj radni vek oslužili i koji su dugo, dugo godina sa nama i koji su deo sebe utkali u ovo što mi danas imamo. Za najstarije sugrađane populaciju u zlatnoj dobi života bio je pripremljen bogat kulturno-umetnički program. Uz tamburaše, sledbenike Pere Tumbashaje, vokalnu solistkinju Tamaru Babić i Mariju Horvat koja je recitovala poeziju, obeležena je završna svečanost manifestacije Sunčana jesen života. U svečanoj sali mesne zajednice Bajmuk do sutra može da se pogleda izložba Drežničke ruke. Izloženo je oko 100 narodnih rukotvorina i alata Drežničana, među kojima su alatke za rad u šumi i na polju, kao i stari ćilimi. Najstariji eksponat ima oko 100 godina. Ova izložba je upriličena kao uvertira u tradicionalno Drežničko prelo koje se održava sutra u Bajmuku. Cilj ove izložbe da se vidi sa čim su nekada Drežničani radili u svojoj mladosti i šta su doneli sve od alata u Bajmok.
U organizaciji Vlade Vojvodine naredna tri dana se u pokrajini održavaju Dani Istre u Vojvodini. U okviru ove manifestacije sutra će u našem gradu u gradskoj biblioteci od 19 časova biti održano književno veče. Publici će se predstaviti istarski književnici Neven Ušumović, Roberta Raci, Igor Grbić i Robert Dubac uz učešće Radoslava Petkovića. U organizaciji grada u ponedeljak će u Velikoj većnici gradske kuće od 20 časova koncert održati mladi violinista iz Novog Sada, Robert Lakatoš i pijanista iz Finske, Uki Ovaskainen. Lakatoš je upisao muzičku akademiju sa samo 14 godina, a do sada je osvojio niz nagrada na takmičenjima. Finac, Uki Ovaskainen, je završio prestižnu akademiju Sibelius. Ulaz na koncert je besplatan. Pozivam sve naše dragi Subotičane, ako imaju vremena i vole zaista kvalitetnu klasičnu muziku, neka dođu, udeševit će se taj dan i već će im proći sigurno lepo. Premijera novog kratkometražnog filma Andreja Boke, priča o stanovnicima Zida, će se održati sutra u pozorištu Deža Kostolanji. Zbog velikog interesovanja i ograničenog kapaciteta sale, projekcije će se održati u 19, 20, 21 i 22 časa. Ulaz je besplatan, ali da bi se izbjegle gužve u sali, pred projekciju će se na blagajni pozorišta preuzimati besplatne numerisane karte. Pokrovitelj filma je Fondacija Danilo Kiš. Povodom 10 godina postojanja Summer Trip festivala, jedini klub u gradu koji neguje elektronski zvuk The Code predstavit će sutra deo subotičke podrške Summer Trip festivalu koju čine Defender, Speed Progress, Ascalon, Progressive Passion, Needle, Bugsy. Summer Trip festival tradicionalno se održava na termalnim bazenima Muškog štranda na Paliću u drugoj polovini jula. Spoj odlične elektronske muzike i noćnog kupanja, festival čini impresivnim letnjim doživljajem pod otvorenim nebom. Summer Trip festival je do sada posjetilo oko 80.000 ljudi. Na manifestaciji u Londonu European Festival Awards 2009. ušao je među prvih 10 od 20.000 u kategoriji Best Festival Photo, a 2012. The Guardian Festival Guide uvrstio je Summer Trip među najstikovitije evropske festivale. Ekipa Summer Trip festivala nastoji da kroz 4 festivalska dana prezentuje različite pravce i stilove u elektronskoj muzici, tako će biti i na celovečernoj zabavi u klubu The Code. Ulaz je besplatan. Pravoslavni vernici obeležavaju praznik prenosa moštiju Svetog Georgija, u narodu poznat kao Đurđic. Sveti Georgije, koji je kao Hristov vojnik odbio poslušnost caru Dioklecijanu, velikom progonitelju hrišćana, izjavivši da se ne plaši da umre za svoju veru, pogubljen je 303. godine. Propovedao je novozavetnu veru i prema predanju čak je i carevu ženu Aleksandru uspeo da preobrati u hrišćanstvo. Oboje su osuđeni na smrt odsecanjem glave, a predanje kaže da je carica preminula pre izvršenja carske naredbe. Na pravoslavnim ikonama i srednjovekovnim freskama Sveti Đorđe je predstavljen kako na konju u vojvodskom modelu sa krstastim mačem ubija ždaju koja je simbol paganske vere, dok se na ikonama za praznik Đurđic predstavlja kao pešak u stojećem stavu sa kopljem ili mačem u ruci. Sveti Georgije je veoma poštovan u našem narodu i slavi se dva puta godišnje kao praznik prenosa moštiju svetitelja Đurđic i 6. maja, odnosno 23. aprila po starom kalendaru, kada se obeležava dan njegove smrti, Đurđevdan. U nastavku slijede sportske informacije. Revijalnom vaterpolu utakmicom između vaterpolista Crvene zvezde i Novosadske Vojvodine na bazenu na Prozici nastavljena akcija Dodir šampiona. Cilj akcije je da se najmlađima, pre svega učenicima osnovnih škola, promoviše ovaj sport srpskih klubova koji učestvuju u Ligi šampiona. Grad Niš bio je prvi domaćin ove akcije, gde su snage odmerili vaterpolisti Crvene zvezde i Partizana. Cilj svega ovoga i ova akcija Ministarstva sporta je da što više djece počne dolazi na bazen, da mlađi kolege koji su počeli da treniraju kroz ove utakmice steknu još više želje i volje za radom i za treninzima. I akcija je zaista sjajna i u Nišu i ovdje u Subotici gdje igramo danas je bilo mnogo djece, mnogo budućih vaterpolista, tako da ja sam zaista zadovoljan i mislim da je akcija pun pogodak. Jako lep bazen,
prijatni ljudi, ostali smo, da kažem, ponovo kao kod kuće, a što tiče mladih momaka, najbolja stvar da dođu, da budu deo nas, evo vidiš, sad je na klubu pored nas i ako kako se zove jednog dana ne budu i bolje od nas. U 13. kolu Jelen Super lige fudbaleri Spartak Zlatibor vode sutra na gradskom stadionu od 13 časova dočekuje ekipu Jagodine. Pokušaće domaći fudbaleri da se revanširaju gostima iz Jagodine za prošlogodišnje ubedljive poraze. Trenutno su fudbaleri Spartak Zlatibor vode na 5. mestu sa 18 osvojenih bodova. Sigurno da ćemo hteti da pobedimo, a normalno da ćemo prihvatiti i neki drugi rezultat. Ova utakmica po meni nam je prilika da se potpuno učvrstimo u nekom gornjem delu tabele, ali normalno za to će trebati puno znoja i puno rada i, kažem, nadam se pored svega toga jednom dobroj, prvo pre svega jednoj odličnoj utakmici, jer takav je protivnik, a potom i jednom pozitivnom rezultatu za nas. Rukometaši Spartak ovaj puta u nastavku prve lige grupa Sever sutra od 17:30 dočekuje ekipu Lavova iz Bačke Palanke. Gosti se nalaze u vrhu tabele, tako da se može očekivati dobar rukometni meč i borba za bodove do samog kraja. Subotički rukometaši čvrsto drže vrh tabele sa maksimalnim brojem bodova. Lavovi su ekipa koja je za godinu ili dve prošla dve, tri lige, znači to dovoljno govori da su oni ozbiljna ekipa koja ulaže i koja želi da napravi neki rezultat. Ove godine možda to nije plasman u Superligu, ali sigurno neće doći na meč sa najboljom ekipom u prvoj ligi, neće doći sa belom zastavom i neće doći da izgube olako taj meč. Oni svi žele da nama uzmu bodove, svi, pogotovo našem trenu, svi će se truditi da nas poraze. Košarkaši Spartaka u okviru 8. kola druge muške lige na domaćem terenu Hali Sportova dočekuje ekipu Napretka iz Aleksinca. Pokušaće subotički košarkaši da prekinu niz od 5 poraza i zabeleže svoju drugu pobedu u sezoni. Utakmica se igra u nedelju od 19:30. Košarkašice Spartaka u nastavku druge lige Srbije grupa Sever na domaćem terenu dočekuje ekipu Topolčanka iz Bačke Topole. U dosadašnjem delu prvenstva subotičke košarkašice zabeležile su 4 pobede i nalaze se u vrhu tabele sa maksimalnim učinkom. Stonoteniseri Spartaka posle dvonedeljne pauze nastavljaju obaveze u Superligi. Subotički stonoteniseri sutra od 18:00 odmeriće snage sa ekipom Stenesa iz Renjanina. Biće ovo još jedan težak meč za izabranike Mirka Gavrilovića, s obzirom da u dosadašnjem toku prvenstva nisu zabeležili ni jednu pobedu. Rvači Spartaka sutra u Hali Sportova od 15:00 dočekuje ekipu Sente. Bez obzira na ishod ovog meča, subotički rvači obezbedili su mesto u play-offu, gde će se već u prvom kolu sastati sa ekipom Proletera. Meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo vreme. Evo detalja. Sutra pretežno sunčano vreme bez padavina. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 4, a maksimalna dnevna 12 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha 70%. U nedelju također sunčano vreme. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 3, a maksimalna dnevna 12 stepeni Celzijusovih. Biometeorološka situacija će povoljnije uticati na meteoropate, ali se blagi oprez savjetuje s matičarima, pa im se preporučuje adekvatno odevanje da poslušaju savjete lekara i uzimaju redovne terapije. Od meteoropatskih reakcija moguće nesanica i neraspoloženje. Oprez se savjetuje učesnicima u saobraćaju. Na samom kraju gledamo najvažnije vesti. Obnovljeni rad Subotičkog ekonomskog instituta. Ekonomski fakultet u Subotici i Regionalna privredna komora Subotica osnovali su Istraživačko-razvojni centar Poslovna ekonomija i logistika. Odobrena su još 2 prekogranična IPA projekta u okviru saradnje Mađarska-Srbija. U planu je izgradnja puta ka graničnom prelazu Bajmok i rekonstrukcija fasade sinagoge. Povodom globalne nedelje preduzetništva u Subotici, članovi Komore mladih JCI održali su predavanje na temu uspešnog preduzetništva. Podeljene su i zahvalnice za društveno odgovorna preduzeća. Juče je održana završna manifestacija Sunčana jesen života. Najstarijim sugrađanima i bračnim parovima dodeljeni su prigodni pokloni. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka i Eko televizije. Hvala vam na pažnji i želimo vam prijatno večer i ostanite uz naš program.